Bošnjaka, Milenka Balačkovića, Peđu Kočijaša, svi zajedno su tu i naravno kolegu. Kao aktuelni šampioni lake, udruženi tabor Đukić-Babić čeka nas u nedjelju 28. maja na svojoj stazi u Slatini nadomak Laktaša. Želja im je ugostiti sve štrapare regiona i pokazati kako su kao domaćini ispunili sve uslove za organizaciju velikih događaja. Stalnim ulaganjem u konjički sport izdigli su se u vodeći tim koji je godinama čekao na zasluženi uspjeh. Ništa nije došlo preko noći, već teškim radom i vučama nesalomljivog Smokija, koji kao bager svaki put uzima jednakim žarom, ostavljajući bez teksta svakog posmatrača. Velikoj štraparijadi u Slatini 28. maja u nedjelju svoj doprinos daće i raspjevani krajišnici Nedeljko i Dragan i Dragiša Vučković novim spletom pjesama koji ne daju mirovati nikome. Ne propustite ljepote turistički uvijek posjećene Banje Slatine i njene izuzetno važne štraparijade koju organizuju veliki prijatelji Marko Đukić i Nebojša Babić otvorenog srca. Čekamo vas! Jersey Bole, zaustavi! Jedna slika, jedna štrapara, velikana, najpoznatija štrapara, sa najvećim nagradama. Čuj, da je pušteno je, pušteno je sada! Ducelja! Nemoj, nemoj! Ajmo jedan! Čim oni ne nose 20 metara u kuru!